Radna grupa sastavljena od predstavnika tri ministarstva, Agencije za borbu protiv korupcije, CESID-a i Transparentnosti Srbije, napravila je i danas predstavila nacrt novog zakona o finansiranju političkih stranaka. Najveća novina je ukidanje ograničenja u iznosu sredstava koje partije mogu da sakupe. I iz Beograda izveštava Rade Ranković. Političke stranke moći će u buduće bez limita da prikupljaju sredstva od pojedinaca i pravnih lica za finansiranje svog rada i izbornih kampanja. Najveća je novina koju predviđa predlog novog zakona o finansiranju stranaka. Ipak, kako je rečeno na današnjem predstavljanju ovog zakonskog predloga, iz važećeg zakona zadržano je ključno ograničenje o visini iznosa koju jedan pojedinac ili pravno lice mogu da doniraju tokom godine, čime se sprečava upliv ličnog ili grupnog uticaja na rad političkih stranaka. A uz liberalizaciju u prikupljanju sredstava i jasne mehanizme kontrole, predlog novog zakona predviđa da stranke objavljuju uplate i priloge na internetu, što će svima biti dostupno. Ne postoji nekakav značajni argument koji se može izneti u prilog toga da treba da postoje nekakva ograničenja javnosti kada je u pitanju pristup informacijama o tome ko finansira političke stranke, u kom iznosu i na koji način. Dakle, pošto to jednako važi za bilo koju firmu, za bilo kog pojedinca u Srbiji, tim više to treba da važi za stranke. U slučaju kršenja zakona predviđene su i prilično visoke kazne po kojima se strankama može oduzeti od 10 do 100% sredstava za finansiranje rada u narednoj godini. Kazne koje su predviđene nisu naivne, one su, ono što kažu ovi iz GREKA, odvraćajuće i proporcionalne, jel? I pravične. Po oceni direktorke Agencije za borbu protiv korupcije Zorane Marković, finansiranje stranaka je do sada izazivalo najviše nedoumica u javnosti, jer se godinama sticao utisak da se političke stranke provlače kroz sive zone i da je to izuzetno velika koruptivna sfera. Onog trenutka kada smo seli da analiziramo postojeći zakon, vrlo brzo smo shvatili da nema mogućnosti da se on dopunjuje i menja, da je potrebno da se izradi kompletno nov tekst, dakle počeli smo od takozvanog belog papira i utvrdili potpuno nov koncept zakona i nov način finansiranja političkih stranaka. Predviđeno je da ovaj nacrt zakona o finansiranju političkih stranaka tokom leta ide na javnu raspravu i usaglašavanje sa strankama, kako bi ga vlada potvrdila na jesen, a parlament usvojio do kraja godine. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.